Tokom ove prezentacije razgovarat ćemo više o tome kako se učenici biraju za učešće u YES programu. YES program je financiran od strane američke vlade. Odabir učenika koji će učestvovati u YES programu vrši nezavisni panel u Sjedinjenim Američkim Državama. Proces selekcije za učešće u YES programu se vrši tako što se prijave učenika, što uključuje njihove eseje, bilješke sa individualnih intervjua i njihove aplikacijske formulare, pregledaju od strane nezavisnog panela na koji uposlenici našeg ureda niti bilo ko drugi nema utjecaj. Nakon detaljnog čitanja prijavnih obrazaca i svih materijala sa testiranja, donosi se odluka ko je dobio stipendiju. Učenici koji su se prijavili tokom sezone testiranja ove godine trebalo bi da budu obavješteni do sredine aprila naredne godine i saznaju ukoliko su oni postali finalisti, što znači da moraju da zadovoljavaju zdravstvene kriterijume kao i kriterijume za dobivanje američke J1 vize, ili ukoliko su postali učenici zamjene, to jest alternates, ili ukoliko nisu odabrani za učešće na ovom programu. Kako smo već naveli, broj stipendija za učešće u YES programu je zaista ograničen. Ukoliko ne budete izabrani za učešće u YES programu, molimo da imate na umu da je YES program i učešće na YES-u izuzetno konkurentan, a broj stipendija je zaista ograničen. American Council's ured od panela za odabir ne dobiva pojedinačna objašnjenja zašto je neki učenik odabran ili zašto neki drugi učenik nije odabran. Odličan uspjeh u školi i savršeno poznavanje engleskog jezika nisu presuđujući kriterijumi za odabir učenika da učestvuju na YES programu. Još jednom da naglasimo, YES program nije akademski program, već kulturološki program razmjene. Imajući to na umu, važan činilac odabira je spremnost učenika da se prilagodi životu u Sjedinjenim Američkim Državama po procjeni panela za odabir, a na osnovu prijavnog materijala učenika, njihovih eseja sa testiranja, kao i bilješki sa pojedinačnih intervjua sa svakim učenikom. Svi učenici koji se prijave za učešće u YES programu, nažalost, nisu spremni da se nose sa izazovima koje iskustvo razmjene nosi. Provesti jednu školsku godinu odvojeno daleko od roditelja i grupe prijatelja izvan svoje zemlje porijekla i u totalno drugoj kulturi nije lako, ali po iskustvima naših bivših učesnika programa zaista jeste jedno vrijedno iskustvo i jeste vrijedno napora i truda. Skoro svi učesnici na programu prolaze kroz neku vrstu poteškoća tokom boravka u SAD-u, poput osjećaja usamljenosti, nostalgije, melanholije i kulturnog šoka. Zato je bitno da učenici posjeduju vještine da mogu da se sa ovakvim vrstama problema suoče i da ih prevaziđu. Naravno, YES program je tu da pomogne učeniku da se što bolje prilagodi novoj sredini, kao i da da savjet ukoliko dođe do bilo kakvih problema. Uloga naših partnerskih organizacija koje smo spominjali ranije, to su organizacije zadužene za pronalazak smještaja, to je placement organizations, su uglavnom tu da pomognu učenicima ukoliko dođu do bilo kakvih problema tokom boravka na programu. Osim tih placement organizacija, svaki učenik tokom boravka na programu ima kontakt i zaduženu osobu koja se zove lokalni predstavnik ili lokalni koordinator tokom svog boravka na programu, kojem se mogu javiti za bilo kakve probleme ili bilo šta s čime se mogu suočiti tokom boravka u SAD. Ukoliko imate bilo kakvih upita ili komentara vezano za proces selekcije za učešće u YES program, budite slobodni da nam se javite na mail yes.ba@americancouncils.org ili putem telefona na broj 060 328 9804. Hvala na pažnji.